Za titulu prvaka Vojvodine, ali i za rejting poene, bore se šahisti svih kategorija. Šesto međunarodno prvenstvo Vojvodine, 218 takmičara, 20 zemalja, od toga čak 45 stranaca i 54 igrača sa međunarodnom titulom, zaista jedan veliki uspeh, ako imamo u vidu još da nemamo ni pomoći, ni od društva, ni od privatnih kompanija, tako da ovo je zaista jedan turnir visokog ranga za tako nešto. Pored šahista, na turniru učestvuju i žene i omladinci. Mi smo to sve sjedinili u jednu supu, što bi rekli, da bi omladinci i dame imali mogućnost da se istovremeno bore i za međunarodne norme, a to je nemoguće bez učešća igrača iz inostranstva. Dame igraju između sebe, ali i protiv muškaraca. Jedna od najboljih na ovom turniru je mlada Mongolka Nomin Erdene. Nema još ni 15 godina, a već je najbolja u svojoj zemlji. Pre godinu dana preselila se u Mađarsku. U Kečkemetu imam bolje uslove za trening i napredovanje. Uz to, sada mogu da učestvujem na većem broju turnira širom Evrope. Među šahistima uvek je bilo zanimljivih ljudi. Jan Banas je internacionalni majstor, ali i bivši ambasador Slovačke u Hrvatskoj. Sada je u penziji i kaže da ima više vremena da se bavi šahom. Pa to mi je stara ljubav i hobi. I imam puno prijatelja širom svijeta, posebno u bivšoj Jugoslaviji, gde je bio šah vrlo popularan, znači i u Srbiji, i u Hrvatskoj, i u Sloveniji, Makedoniji i tako dalje. Prvaka Vojvodine dobit ćemo posle 9 odigranih kola po švajcarskom sistemu.